koji su danas ovdje sa nama i zaboraviti ove učesnike koji su sa tablama, znači da pozovu se napuste i da ostavimo dječjoj grupi Poetanac iz Otkanice da otpočnemo godišnji program sa svojim nastupom. Ohrabrimo ih i pozdravimo ih jednim aplauzom. Вот я и так не могу. Вот я и так не могу. Вот я и так не могу.